Radi se naime o 16. finala. Ivan Zetlić. A ja mislim da mi je ostalo nekih 6. Čekaj, u prošlom setu, a da, nekih 3 minuta, ja mislim. 4. Galić. Rajić, ne Galić. Rajić. Nikola Đurović. Mlado Slavije. Znači još 2 minute, onda ti uzimaš. 3 minute krivo, mislim da 4 minute. Tak negdje. Paso Alvarez. Ivan Zetković iz drugog reda. Sjajna kombinacija. Novi poen iz jednog skata. I na sreći ponovo Paso Alvarez, Jose Israel. Pa što ja mogu napraviti? Ja mogu snimiti sad ovo još jedan. I onda ovaj set i onda ću ja sa svojim mobitelom nastaviti. Da ti ne potrošim, sad ti već 81% baterije. Vidjet ćemo, ajde, dogovorit ćemo se, ajde. Još 2 minute, onda ti preuzimaš. Ne, jedan 5 minuta ti preuzimaš, onda do 15 ti snimaš. Blok na pravom mjestu. Spirino. Još jednom Marija Vočić. Puno, znaš šta, kad snimaš... Ali ne mora si sve... Znači, kad oni, na primjer, ne igraju, ti staneš i obez veze kužiš, onda ne treba. Samo kad oni igraju. Znači, kad je time out, ti stisneš ovo tu. Nema potrebe. Bez veze. Jer nije utakmica, nego je pauza i... No da, njemu je bitno... Njemu je bitno utakmica, šta mu je njemu bitno šta oni rade na klupi, ono. I što oni sad igraju, ja sad snijam, ne bi da ja sad... Ja i onako neću sad stati, jer on će sad servirat. Da. Druga danas ne servira, da je sad ovaj tražio time out, onda bi ja stao. Opa, di ćeš ti lopta. Možda najbolji servis danas. Bravo, 1-4.
Fenomenalna serija, sjajna igra mladosti. Wow. 9-4. Spirido. Jan Jackson. Imam naočale, vidio bi bolje. Rekao da imam naočale, vidio bi bolje. Znam. A zaboravio si. A, otkud sam ja znao, da? Roman Seker i njegova lijeva ruka, oboko out. Stipe Perić. 10-5, no. Salom Sami Severi. Đorđe Jovović.